Nakon današnje odluke o popuni Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine stvorili su se uslovi za izbor delegata u Dom naroda i uspostavljanje vlasti, rekao je predsjednik Centralne izborne komisije Branko Petrić. Prema usvojenom prijedlogu od 17 Srba u Domu naroda, po tri delegata su iz kantona Sarajevo i Livanjskog kantona, Unsko-sanskog, Tuzlanskog i Hercegovačko-neretvanskog, po dva delegata i po jedan iz ostalih kantona. Mi smo to uradili i pored toga što ostaju sporenja da li je to potrebno da radi Centralna izborna komisija kao nezavisna agencija za provođenje zakona ili su to trebali da urade zakonodavci i ustavotvorci, ali sad je tako kako je. Koristili smo sve principe da nađemo najveći zajednički sadržilac svih ovih normi i principi, nije nam bilo lako. Petrić je istakao da princip pariteta u nacionalnom zastupanju konstitutivnih naroda nije osiguran, jer ne postoji mehanizam na koji način se to može popuniti. Pa smo mi ovim aktom pokušali da nađemo neko prelazno rješenje. Zatim nismo uspjeli da uključimo državljane Federacije Bosne i Hercegovine, koji su stanovnici Brčkog distrikta i koji imaju pravo glasa za parlament federacije, nismo uspjeli uključiti ih u izborni proces za Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine. To ostaje ustavotvorcu i zakonodavcu da riješi to pitanje. Predloženi model nije prihvatljiv Socijaldemokratskoj partiji Bosne i Hercegovine, stranci Demokratske akcije, Demokratskoj fronti i našoj stranci, te su poručile da će se obratiti Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Prema saznanjima Slobodne Bosne, odluka CIK-a neće se primjenjivati do okončanja spora pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. SDA i DF, posredstvom članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefika Džaferovića i Željka Komšića, podnijeće apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine te zatražiti privremenu mjeru. To praktično znači da će Ustavni sud Bosne i Hercegovine u roku od nekoliko dana donijeti odluku da se obustavi primjena danas usvojene odluke CIK-a do okončanja cijelog spora. Ova je odluka neustavna pa i nezakonita, rekla je predsjedavajuća predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Borjana Krišto. Središnje izborno povjerenstvo nema niti je imalo utemeljenja da donese odluku o tome koliko koja županija daje izaslanika za Dom naroda Parlamenta Federacije. Središnje izborno povjerenstvo je tijelo koje po izbornom zakonu u skladu sa ovlastima, znači koje ima po izbornom zakonu, provodi, raspisuje izbore, provodi izbore sve do njene objave. I ono je jedno neovisno tijelo koje bi trebalo takvo ostati. Pet članova CIK-a je očigledno odlučilo da proglasi aneks 7 Dejtonskog sporazuma ispunjeni, koji govori o povratku izbjeglica, što nije njihova nadležnost, to je nadležnost Vijeća za implementaciju mira. Donijeta je jedna vrlo čudna odluka koja je očigledno politički kompromis, što ne bi smjelo biti. Evidentno je da su ovi izbori obilježeni izbornim nepravilnostima, krađama, a da je Centralna izborna komisija na jedan način zaustavila da se te krađe utvrde, tako da vjerujem da će biti puno onih koji će podržati da Centralna izborna komisija, njihove odluke i uopšte status te institucije u ovom kontekstu izborne kampanje bude predmet parlamentarne rasprave. Pohvale CIK-u, međutim, stižu iz Američke ambasade i delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Neslaganja sa odlukom CIK-a trebaju se rješavati kroz dostupna pravna sredstva, a proces formiranja vlasti se ne treba držati taocem. Upozoreno je u saopštenju Američke ambasade i delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini.